أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Draga braće, poštovane sestre, assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala barakatuh. Uzvišeni Allah dželešanuhu je Ramazan kao najodabraniji mjesec u godini dana podijelio na tri dijela, kako to kaže poslanik alejhiselatu vesselam. Prvi dio je dio Allahovog dželešanuhu rahmeta, drugi dio, znači drugih 10 dana su dani Allahovog dželešanuhu magfirata i Allahovog dželešanuhu oprosta, a treći dio ili posljednja trećina mjeseca Ramazana u kojoj tražimo i Mubarek noć, Lejle i Kadr, jeste noć za koju jeste dio Ramazana za koga poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem kaže da je to dio Ramazana u kome uzvišeni Allah dželešanuhu oprašta ljudima, čak i onoj vrsti ljudi koji su svojim djelovanjem na ovome svijetu zaslužili džehennem. Upravo zbog toga želim da u ovih nekoliko minuta nešto kažem o Allahovoj dželešanuhu milosti koja je zaista ogromna. Uzvišeni Allah dželešanuhu kada govori o svojoj milosti, on jedina stvar za koju kaže da je sam sebi stavio u zadatak u suri En'am na dva mjesta, kaže ketebe ala nefsihir rahme. Uzvišeni Allah dželešanuhu je taj koji je sam sebi propisao milost, to jest da bude milostiv prema svojim robovima. U jednoj predaji se kaže da kada je uzvišeni Allah dželešanuhu stvorio svijet i kada je stvorio arš, da je nakon toga iznad njegovog arša zapisana rečenica koja nam daje ogromnu nadu Allahu dželešanuhu milost, a to je rahmeti sebe kad gadabi. Moja milost, znači milost uzvišenog Allaha dželešanuhu, uvijek prethodi i uvijek je veća od Allahove dželešanuhu srđbi. Ono što je veoma važno jeste da napomenemo da niko od nas ne može i neće ući u džennet sutra ako Bog da sebepom svojih dijela. Kada je to jednom prilikom poslanik alejhiselatu vesselam rekao, jedna od njegovih supruga, Hazreti Aisha, kaže: Božji poslaniće, pa zar ni ti, Božji poslaniće, ni ja, odgovara Resulullah sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, osim ako mi uzvišeni Allah dželešanuhu ne ukaže dio svoje ogromne milosti. Grijesi su sastavni dio čovjekovog života. Kako to kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, da vi ne griješite, Allah dželešanuhu bi vas uzeo k sebi, znači usmrtio bi vas sve do posljednjeg i nakon toga doveo druge ljude koji će griješiti, koji će moliti Allaha dželešanuhu za oprost, pa da im uzvišeni Allah dželešanuhu prašta. U jednoj predaji se spominje da je uzvišeni gospodar podijelio milost na stotinu dijelova. 99 dijelova te njegove milosti je ostavljeno za dan kada nam ona, ako Bog da, bude najpotrebnija, a svi ostali vidovi milosti koje vidimo na dunjalku su u stvari samo jedan jedini dio Allahove dželešanuhu rahmeta i njegove milosti. Kako to izgleda u praksi, najbolje nam je pokazao poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem kada jednom prilikom, nakon što je jedna grupa ratnih zarobljenika dovedena kod poslanika alejhiselatu vesselam u Medinu i nakon što su posmatrali jednu majku koja je unezvjereno tragala po toj grupi ljudi tražeći svoje dijete koje je u tom ratnom metežu izgubila, i kada ga je u jednom trenutku pronašla, uzela i nježno ga privila na svoje grudi, i poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, nakon što je ashabima pokazao, ili nakon što su oni u stvari vidjeli taj prizor, pita ashabe: šta mislite, da li bi ova žena bacila svoje dijete u džehennemsku vatru? Ashabi odgovaraju: Božji poslaniće, zasigurno ona to ne bi uradila nikada. Poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem im tada odgovara i uči ih jednoj lekciji koju oni nisu zaboravili do kraja svoga života, a to je da je uzvišeni gospodar milostiviji prema svojim robovima nego što je majka milostiva prema svome djetetu, i nikada Allah dželešanuhu čovjeka ne bi bacio u džehennemsku vatru, ali je problem u tome što se mi sami svojim rukama u džehennemsku vatru bacamo, iako nam je to uzvišeni Allah dželešanuhu zabranio riječima: vela tulku bi ejdikum ila tehluketi ve ahsinu, i nemojte se svojim
svojim rukama bacati u propast, nego ihsan činite, to je dobročinstva, dobročinstva činite. Kolika je ta milost, vidi se iz još jednog veoma, veoma lijepog primjera. Mi naime svi znamo da je simbol zla, simbol zuluma, simbol nepravde, simbol najveće vrste grijeha, simbol najtežih izgovorenih riječi protiv uzvišenog gospodara na ovome svijetu, faraon. Ali vrlo je interesantno da Ibn Abbas spominje da je jednom prilikom poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem spomenuo riječi Džibrila sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, ovaj koji je jednom prilikom rekao poslaniku alejhi salatu ve selam, kaže da me samo vidiš kako uzimam morski mulj i trpam ga u usta faraona da ga uzviš, da mu uzvišeni Allah dželešanuhu, ovaj da ga u stvari ne bi sustigla milost uzvišenog Allaha dželešanuhu. Znači da Džibril sallallahu ta'ala veselem jednostavno tom simbolu zla nije jednostavno dopustio da izgovori kelime šehadet ili da u stvari u tim najtežim trenucima, u posljednjim trenucima boravka na ovome svijetu, znači da se pokaje uzvišenom Allahu, a kako to on spominje ili kako se u stvari može razumjeti iz ovog slučaja da je on to učinio, uzvišeni Allah dželešanuhu bi zaista oprostio čak i njemu ili bi prešao preko dijela njegovih nedjela. Sjećam se ili u ovom trenutku u stvari naumpada jedan divan primjer, opet kolika je ta Allahova dželešanuhu milost, primjer jednog slijepog daje Hatiba Kiška iz Egipta, rahmetullahi alejhi, kada jednom prilikom govoreći o Allahova dželešanuhu milosti ovako kaže da je jedan čovjek ili jedan od onih ljudi koji nisu vjerovali uzvišenog Allaha dželešanuhu i koji su u stvari nekoga drugog smatrali sličnim njemu, pa se obraćao, imao i nekakvog svog kipa, kip se na arapskom jeziku kaže sanem, i on sad njega doziva, traži od njega određene stvari, to je jedan duži vremenski period, i kada on u jednom trenutku, jednostavno praveći lapsus lingvu, umjesto ja sanem, kaže ja samem, a svi mi vrlo dobro znamo da je samo i isključivo uzvišeni Allah dželešanuhu taj koji je samet, koji je utočište, utočište svemu, da u tom trenutku, znači kada on pravi taj lapsus ili kada grije i kada njegov jezik ne govori ono što je u stvari u njegovom srcu, u tom trenutku se uzvišeni Allah dželešanuhu odaziva i kaže lebejke ja abdi, odazivam ti se robe moj i traži od mene ono, što hoćeš. Iz ovih nekoliko primjera koje sam spomenuo, želim da u stvari napomenem samo jednu jedinu stvar, a to je da izgubljeni ljudi na dunjalku apsolutno ne postoje. Postoje samo i isključivo oni ljudi koji su se obratili Allahu dželešanuhu da im oprosti, i on im je zasigurno ako Bog da oprostio. Kako to kaže Hazreti Alija na pitanje jednog, na pitanje jednog od ashaba koji mu je to najdraži ajet u Allahu dželešanuhu knjizi, on odgovara da je to onaj ajet u kome Allah dželešanuhu kaže reci o robovi moji koji su se sami prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu u Allahu dželešanuhu milost, jer uzvišeni Allah dželešanuhu prašta apsolutno, apsolutno sve, sve grijehe. Kaže da je upravo ovaj ajet najdraži ajet u Allahu dželešanuhu knjizi za Hazreti Aliju. I imate još jedan divan primjer, ne samo da Allah dželešanuhu prašta grijehe ljudima, nego sutra ako Bog da one osobe koje su činile grijehe, ali se pravo i istinski iskreno pokajale uzvišenom Allahu, mogu da računaju na još jedan veoma, veoma važan benefit, a to je da će im uzvišeni gospodar, kako to on kaže u suri Furkan, ako Bog da sve njihove grijehe inša Allah pretvoriti u dobra, u dobra djela. Zbog toga iskoristimo ove posljednje dane i noći mjeseca Ramazana, postimo barem neki od ovih veličanstvenih dana koji su nam preostali, vratimo se uzvišenom Allahu dželešanuhu, zatražimo oprost ako Bog da od njega, i nadajmo se da će nam Allah dželešanuhu zasigurno ako Bog da oprostiti, prijeći preko naših loših dijela, i ne samo to, nego evo kako smo vidjeli, ako Bog da sve naše loše postupke, ako Bog da pretvoriti u dobra, u dobra dijela. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.